Pukovnik Duško Šljivančanin kazao je nešto više o manifestacijama povodom održavanja Dana vojske kao i o akciji Otvoren dan. Prvi događaj koji će se realizovati, odnosno prva aktivnost, to je obeležavanje Dana vojske Srbije 23. aprila u vremenu od 9 do 14 časova. To je po prvi put u istoriji vojske Srbije da se 23. april proslavlja kao Dan vojske Srbije. Drugi važan događaj koji već postaje tradicija u vojsci Srbije i redovna aktivnost u vojsci Srbije, to je otvoreni dan koji ćemo realizovati 28. aprila u vremenu od 9 do 15 časova načelno, ako to bude potrebe, možemo produžiti i dalje. Šta je cilj ove aktivnosti vezan otvoreni dan? Cilj je da svi građani sa područja Republike Srbije, da posebno ne naglašavam Brančevski, Podunavski, Pomoravski okrug, toga dana mogu doći u kasarnu i upoznati se sa aktivnostima koje realizuje Vojska Srbije, odnosno Centar za obuku kopnene vojske. Težišno to će biti taktičko-tehnički zbor naoružanja i vojne opreme, prikazi sadržaja i vatrene obuke, prikazi fizičke sposobnosti, obilazak spomen sobe, kulturno zabavi program koji ćemo realizovati u saradnje sa kulturnim društvima iz grada Požareca, druženje sa profesionalnim pripadnicima Vojske Srbije i garnizona Požarevac, posebno interesantno za mlade ljude, gde će moći toga dana da sagledaju i da se informišu sve ono što ih interesuje o profesionalizaciji Vojske Srbije, sve ono što ih interesuje o dobrovoljnom služenju vojnog roka, upis u vojne škole i vojne akademije. Naglašavam još jednom da to postaje, znači, redovna aktivnost i tradicija Vojske Srbije, baš iz razloga što sada, znači, je zamrznuto služenje vojnog roka i što svi nemaju priliku da se redovnim putem, odnosno, upoznaju onim što realizuje Vojska Srbije. Vojska Srbije i Centar za obuku kopnene vojske Požarevac pozivaju sve zainteresovane, a pogotovo mlade, da dođu 28. aprila u kasarnu General Pavle Jurišić Šturm u ulici 6. Lička bez broja, u vremenu od 9 do 15 časova i upoznaju se sa svim segmentima vojnog poziva.